Aqimu salate wa atu zakate. Najpovezanija stvar u Kur'anu je vjerovanje i činjenje dobrih djela. I najpovezanija stvar u Kur'anu je obavljanje, uspostavljanje namaza i davanje zekata. Dakle, šta bi bio onda namaz? Namaz bi bio zekat na ovo tijelo koje meni i tebi Allah dželešanu dao. Namaz bi bio zekat na vrijeme koje ti Allah dao. I čim kažeš, gledajte, hadis je poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je Allah dželešanu ukazao vrijeđa me čovjek, vrijeđa vrijeme, a ja sam vrijeme. U mojim rukama je odredba, kaže Gospodar. Kad kažeš nemam vremena, šta si rekao? Koga nemaš? Gospodara u životu svom. بهم قد زالت ذي الدنيا وسموا حبا قصد العليا صاغوا للمجد رسالتهم وأبوا إلا